Ali borbi dana, možemo malo pauze i podrške publiku za ovu borbu. Zaslužuje još veće pauze. Tako je, momci, sportski se pozdraviti lijepo sve Muhamed Čičak i Adis Džafić, mladi momci. Znam. Na, sve prašli. Ugasio si balan internet. Polako, polako. Sad, ništa upalim. Nastavio sam. Vrasna tema. Nastavio. 23.6. Ne zaboravite, stadion Rastoka, Mirzet Beštić. Pravić ove godine dobru koridu, 23.6. Svi ste dobro došli, tako Mirzete Bešliću, visoko o parovima, bit ćete obavješteni. Ko će se biti u visokom, šta će se dogoditi, 23.06. Ajmo, kaže Zoran Oba. Olovko, eto ti olovka, paša ga, eto je godine. Zoran kaže, ajmo Adise, ajmo Muhamede, nema publika šta da čeka, da gleda. Da vidimo ko će biti bolji, ko će biti jači, ko će slaviti, ko će malo tugovati, da li Čafići ili Čičak. Muhamede je sin. Može li malo aplauz za podrške, malo aplauz za podrške za ovu borbu, dobra je borba, čuvajte se, čuvajte se, čuvajte se, čuvajte se, ograda, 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 čuvajte se malo, izvuče se, Rožeta i Brno. Kako je dobra borba, kako je dobar meče. Kumovi, kumovi, čestitamo, čestitamo Dario. Može li još jači aplauz, aplauz. Tako je, dobra borba. Praško polje se trese, ko će pehar da ponese. Samo nemoj na nas. Samo tako. Igo Rožeta, Igo Brno. Oba dobra. Hajmo Rožeta, hajmo Brno. Ovo je dobra, bila je gutavo. Bila je došla. Gdje si Bača Maduniću? Gdje si Mirza Bufa? A to je Bufa live. Dok ovo ovako traje, vidjeli ste zahvate, vidjeli ste napade, možemo li mi nagraditi Darija i kumove Davora jednim velikim aplauzom i oba bika bodača koji se nalaze u areni. Zaslužili su. Tako je, svaka čast, momci. Reći ga ja zmiruj, to je pratim dikove, tumiramo se bliže i bliže. Ja upo frke, kaže upo frke obojica na kameru. Piće, evo piće iza leđa, ovdje iz trgnine ima hladno piće. Gdje si Brišo? Evo naših prijatelja Čave, gdje si Čave prijatelja? Ovo je borba, nema šta.
Goče. Dobra borba, oba dobra sigurno. I Rožeta od Muhameda Čička, sina Suadovog. I Adisa Đafića, sina Bahinog i Srebrenika. Srebrenik Busovača. Suade, Suade. Eno Čička dole, eno njegov sina Muhameda. A tu je negdje i Bahko Đafiće. E, Davude, Davude, sine. A, jes ga sunce šicalo tamo. Ali danas su slavili žilavi sa svojim manđom. Slavić, oni još dugo. Ha, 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 ha. Se desiti, ko će pobjediti, ko će slaviti. Pozdrav, Andra. Gdje mi je Mirza? Jes, Bora. Gdje mi je naša korida, Andra? Pa možda i neće opuza ovo što gledamo publiko. Nagradimo, nagradimo. Prvo. I šesti, Mirza Fišek, Andra, tako Andra, sretno da bude, Kokošić i Mareše, sretno. Imali mi brke, Džegod, moj komši, tu je negdje. Davide, Davide. Pozdrav za Radu Merčana, došao je direktno iz Čapljine, rade, rade. Tu je Ante Budimirčani, Rođenko, rođeni, podbila. Kupite kogu, odlučiti, neki za lutali udarece ili kondiciona spremnost. Gustavljaci, da vas čuje, ima navijača Čička i Rožete. TK Kanton, ima navijača. Sad vremena pauza, možemo dodjelu priznanja, dođite,